Za 11 godina postojanja kroz košarkaški kamp Hipo 3 Poena prošlo je oko 6500 mladih košarkaša koji nisu samo učili da igraju košarku, već su najveće vrijednosti ovog kampa druženje, stvaranje novih prijateljstava i razvijanje sportskog duha, rekao je otvarajući međunarodni košarkaški kamp proslavljeni as Predrag Saša Danilović. On je podsjetio da su prve paralelne veze Republike Srpske i Srbije uspostavljene upravo preko sporta. Bilo je prirodno da košarkaški klub Partizan pomogne kamp za koji je malo ko vjerovao da će da traje punih 11 godina, rekao je Danilović. Najveće zlato sticanja tog nekog prijateljstva među tim klincima. Imanje odgovornosti, obaveza što čini sastavni deo svakog života, znate. I dok ste ovako mali kao što su oni, kad naučite te neke stvari, to vam mnogo pomaže i dalje u životu, nebitno da li će dalje se bave košarkom ili sportom ili nekim drugim radom. Tako da ja se nadam da će ovo da traje još dosta godina i nadam se da ću ja isto još dosta godina da dolazim ovdje da budem dalje promoter. Organizator ovogodišnjeg kampa je košarkaški klub Zvijezda iz Banja Luke u saradnji sa košarkaškim klubom Partizan TS iz Banja Luke, dok veliku pomoć pruža i beogradski Partizan MTS. Kamp će biti organizovan u 6 smjena i učestvovat će više od 600 mladih košarkaša uzrasta od 6 do 16 godina koji dolaze iz Bosne i Hercegovine, Crne Gore, Srbije, Makedonije, Hrvatske, Luksemburga, Rusije, Španije, Kanade, rekao je član organizacionog odbora Boban Stanojević, koji je zahvalio na podršci i pomoći Predragu Daniloviću. Kad je u pitanju košarkaški kamp, mi smo juče počeli sa radom, danas je zvanično otvaranje. Kamp i ove godine ima 6 košarkaških smjena i u ovoj smjeni su cirka nekih između 90 i 100 djece. Znači, još uvijek pristižu, imamo najave dvoje, troje djece koji dolaze sa različitih destinacija i preko 20 košarkaških trenera. U zadnjoj smjeni košarkaškog kampa sve selekcije takmičarske selekcije košarkaškog kluba Partizan MTS iz Beograda su i kod nas na svojim, da kažemo, klubskim pripremama i košarkaškom kampu i mislimo da ćemo i ove godine ostvariti planirani broj između 600 i 800 učesnika košarkaškog kampa. Košarkaški kamp Hipo 3 Poena opstaje sve ove godine zahvaljujući ozbiljnoj organizaciji, ali i podršci koju svih ovih godina pruža Hipo Alpe Adria Banka, rečeno je na konferenciji za novinare. Predstavnica Hipo Alpe Adria Banke Ljiljana Krsman rekla je da je ova banka već 10 godina ponosni generalni sponzor kampa Hipo 3 Poena i da će to činiti i u buduće. Također želim da napomenem da je Hipo Alpe Adria Banka danas jedna od vodećih društveno odgovornih kompanija u Republici Srpskoj, koja već nekoliko godina planski u okviru svog budžeta izdvaja značajna sredstva za podršku događaja koja imaju za cilj promociju i očuvanje društvenih vrijednosti kroz oblasti sporta, kulture i umjetnosti. Cilj Hipo banke jeste da bude dio lokalnog identiteta u svakoj zajednici u kojoj posluje. Međunarodni košarkaški kamp Hipo 3 Poena podržali su i Ministarstvo omladine i sporta Republike Srpske i Olimpijski centar Jahorina.